Tradicionalni turnir u basketu počeo je večeras na Dvorskom trgu na Cetinju. 16 ekipa borit će se za vrijedne nagrade koje je i ove godine obezbijedio organizator u saradnji sa prijestolnicom Cetinje, koja je generalni sponzor takmičenja. Turnir je ispred prijestolnice otvorila sekretarka Sekretarijata za obrazovanje, sport i mlade, Jelena Milić, koja je istakla da je ovaj događaj još jedna šansa za stvaranje prijateljstava i jačanje zajednice. Cetinje je ponosno što može biti domaćin ovakvog takmičenja, koje okuplja entuzijaste i talentovane igrače. Želim da se zahvalim svim učesnicima, organizatorima, volonterima i ostalima koji su omogućili da ovaj turnir postane tradicija. Vaša posvećenost i trud su zaista neprocjenjivi. Neka pobjedi najbolji, neka atmosfera bude sportski fair play i neka svi učesnici odu sa predivnim uspomenama i iskustvima. Želim vam svima puno sreće i uspjeha. Hvala vam i uživajte u igri. Prema riječima organizatora turnira Željka Đukanovića, Cetinjani će imati priliku da na dijelu vide neke od najboljih crnogorskih basketaških ekipa. Ove godine tradicionalni turnir, ovo je već 7. turnir koji se održava na Dvorskom trgu. Ove godine su baš 16 ekipa najboljih Crne Gore, najboljih basketaša kupili. Čak će biti gosti ruska ekipa koja će doći da uveličava ovaj turnir. Nagrada za prvo mjesto je 1100 eura, druga nagrada je 700 eura, bit će nagrade za publiku. Zahvaljujem se RTV-u Cetinju, se zahvaljujem. Veliku zahvalnost dugujem gradonačelniku Cetinja Nikoli Đuraškoviću, jer bez njih ne bih sigurno mogao organizovati ovako veliki turnir. Ekipe su podijeljene u 4 grupe sa po 4 tima, a plasman u narednu fazu izborit će po 2 prvoplasirane ekipe iz svake grupe. Titulu brani ekipa Dangerous.